pa ići u restoran. Idem u restoran. Ajde. Pevaj, Kupio jedan džemper za 1000 dinara. Bravo. M mi je boja ko mi odgovara, M mi je Džemper. to treba. Aj, pevaj, bronda. Šta da pevam, nema teksta još. Gdje moje služile moj harem, nas uzme jednu ženu barem, iz oka mu suzanu, a na minder mrtav panu, stari musliman.